Na jutre na Siverovoj vodini vijašnje, a potim i u Banatu ta prezim bude suho i cepljejše agnješka s ozluhšima slunečnjima intervalami. Vitor bude slabi siverni, koncom dnja vostočni, a vostočni pricisog nad normalu. Minimalni temperaturi od 11 po 14, a maksimalni od 22 u veršcu po 24 u drugih krajoh. Na njedelju nove prehodne pohmarenje može prinjes kratkotirvaci diž na Siveru, a na Juhozahodze i Juhu Srbiji bude lokalno mocnjejši za Sirmenjom u Irmenj штырох д ньох іду цього тижня буде слошniejше і вше цеплеше з слабим тнovим розvoj па хмереносці. Максимальй температури буде o 28 по 30 ступні. Na о o і i іду ці weekend, хвиля буде нестаabilна i буде швиżejше з злокалними zaporami.